Nikola Vujnović je poneo titulu đaka generacije u ovoj školskoj godini u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. Među 46 osmaka on se istakao svojim radom i uspesima na takmičenjima, od likovne umetnosti, muzike i recitacija do prirodnih nauka. Sve ga je interesovalo. To su takmičenja najčešće bila umetničkog karaktera, ali tu su bila svakako takmičenja, jezička takmičenja i najveći uspeh je bilo republičko takmičenje iz biologije. Želi da upiše srednju medicinsku školu, zatim fakultet i zna da je za uspeh potreban trud. Stvarno uložen trud, rad i zalaganje i stvarno ponosno nosim tu titulu đaka generacije zato što mislim da svako može da uradi sve sa svojim radom, trudom. Ignjat Indžić kaže da je odlazio na takmičenje iz matematike, ali je proglašen za sportistu generacije, dok je Tara Dobrodolac, koja od malih nogu trenira plivanje, najbolja sportistkinja. Otkrila nam je da bi ipak voljela jednog dana da bude rediteljka. Za školu konkretno je bilo to takmičenje iz plivanja koje sam imala drugo na okružnom i drugo na opštinskom takmičenju mesto, ali sada se više plivanjem bavim rekreativno, ali treniram košarku. Sad ima i ti mali Nikola Rosić, on ide sa mojim bratom u raz, on je išao na republičko iz plivanja ove godine, pa mi je bilo jako drago što se više dece bavi tim sportom. Treneram u fudbalskom klubu Indija i da, bila su takmičenja u Novoj Pazovi, uglavnom opštinska. U 4 godine, 3 puta smo bili drugi, 1 prvi. Treninzi, da li su naporni, koliko često? Da, 4 puta nedeljno i naporni. I sve se to stiže u školu? Da, stiže. Oboje planiraju da upišu gimnaziju u Staroj Pazovi i nastavit će da se bave sportom. A svo troje naših sagovornika sigurno će najviše plivati ovog leta, jer za odlazak na more već su spremni.